est désormais à Monsieur Pechua pour une minute. Merci, Madame Présidente, Madame Commissioner. Projekt makroregije je uvelike komplementaran s temeljnim vrijednostima Europske unije. Predstavlja okvir suradnje država neke regije za rješavanje problema koje same ne mogu riješiti na zadovoljavajući način. Kao sudionica dvije makroregionalne strategije, Hrvatska predstavlja most između strategije za Dunavsku regiju i strategije Europske unije za Jadransku i Jonsku regiju. To je jedina zemlja koja istodobno svojim teritorijom izlazi i na Dunav i na Jadransko sredozemno more. Obje strategije, Dunavska s 5 zemalja koje još nisu članice Europske unije i Jadransko-Jonska s njih 4, predstavljaju izvrsnu platformu za suradnju i zato trebaju biti katalizatori nastavka i revitalizacije procesa proširenja Europske unije. No uz postojeće primjere dobre prakse, obje platforme tek trebaju ostvariti svoj puni potencijal. Izvješće o provedbi otkriva probleme s resursima, upravljanjem i preuzimanjem odgovornosti. Potrebni su jača administrativna podrška razvoju i financiranju projekata, bolja koordinacija relevantnih izvora financiranja te dodatna sredstva. Tako bi se ostvarili strateški projekti razvoja prometne i energetske infrastrukture i pojačala povezivost. Hvala.